Zbog velikog interesovanja publike, predstava Tartif otvorit će novu sezonu u Narodnom pozorištu Sombor. Sezona 2019-2020 bit će otvorena u ponedjeljak 30. septembra, što nam je i potvrdila Bojana Kovačević, upravnica Narodnog pozorišta Sombor. Da, 30. septembra počinjemo novu sezonu, pravimo neku mini kampanju, ovaj ponedjeljak vam neće teško pasti. Dakle, u ponedjeljak 30. septembra u 20 sati otvaranje sezone Tartif na velikoj sceni Narodnog pozorišta Sombor, tako da pozivamo publiku. Danas ili sutra će nam izaći i oktobarski repertoar, tako da čekamo vas da se opet družimo. Iako se moglo pročitati da će predstava Semper Idem, čije su probe u toku, biti prva premijera u novoj sezoni pozorišta, to zapravo neće biti tako. Prva premijera će biti predstava Travnička hronika, koju radimo zajedno sa Srpskim narodnim pozorištem iz Novog Sada. U režiji Nikite Milivojevića Travnička hronika. Premijera u Narodnom pozorištu Sombor je 16. oktobra, u Novom Sadu je 12. oktobra. A što se tiče ovoga što si ti pomenuo, predstava Semper Idem po romanu Đorđa Lebovića u dramatizaciji režije Gorčina Stojanovića. Punom parom radimo na tome, bit će ogromna predstava. 25. novembra za Dan pozorišta nas očekuje premijera, tako da to je nešto što do nove godine novo spremamo publici. Višestruko nagrađivana predstava Tartif, koja je osvojila 6 nagrada na festivalu Pozorišno proleće u Šapcu, 4 nagrade na festivalu profesionalnih pozorišta Vojvodine u Zrenjaninu, 5 nagrada na Teatar Festu Petar Kočić u Banja Luci i 3 nagrade na festivalu Bucini dani u Aleksandrovcu, nedavno je učestvovala na 53. BITEF-u. Tražili smo od naše sagovornice da nam prenese prve utiske sa festivala. Pa to je bilo divno. Na kraju smo doživjeli ovacije i stvarno je na neko opšte oduševljenje. Sjajno je bilo izvođenje predstave, tako da smo vrlo ponosni. I samo to učešće na BITEF-u je ogromna stvar. Ja ne mogu, ne sjećam se tačno koja je predstava poslednja iz Narodnog pozorišta Sombor učestvovala na BITEF-u, ali mislim da sigurno nekih 20-30 godina nismo bili na BITEF-u. Ove godine smo jedna od dve predstave iz Srbije. Pored predstava iz Nemačke, Belgije, Nigerije, Francuske i ne znamo dakle još. Tako da je to stvarno jedan ogroman uspeh. Mnogo smo ponosni na to. I na kraju krajeva jedna referenca nova za predstavu. Ove godine je između 40 i 50 stranih gostiju, kritičara, selektora festivala, novinara iz raznih drugih zemalja su gosti BITEF festivala, tako da nadamo se da u tom smislu će ovo biti značajno za Tartifa.